trgovine. Dobar dan, želim, izvolite sjesti. Danas je 16. mart 2015. godine. Ovo je ročište zakazano povodom održavanja pretresa pred apelacionim vijećem suda Bosne i Hercegovine u krivičnom predmetu protiv optuženih Zijada Turkovića i drugih zbog krivičnog djela organizovani kriminal iz člana 250 stav 2. i 3. u vezi sa krivičnim djelom neovlašteni promet opojnim drogama i člana 195 stav 1. KZ-a BiH u vezi sa krivičnim djelom ubistva i člana 166 razbojništva 289 stav 2. iznude iz člana 295 stav 2. sve krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Vijeće je u neizmijenjenom sastavu, da konstatujemo prisustvo za tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Tužilac Dijana Kajmakošta, Sarant. Prvo optuženi nije pristupio, njegovi branioci. Advokati Fahrija i Rusmir Karkin. Drugo optuženi. Saša Stipanović, prisutan. Njegov branilac. Advokat Bilica, načasni su. Treći optuženi. Prisutan Muamer Zajtović. Njegov branilac. Muhidin Kap. Četvrto optuženi. Vakić, prisutan. Njegov branilac. Dejan Bogdanović, dobar dan za vijeće. Dobar dan, branioče. Peto optuženi. Prisutan. I njegov branilac. Dobar dan, Kerim Čelik. Kao što smo konstatovali, na današnje ročište nije pristupio prvo optuženi Zija Turković. Prije početka ovog ročišta vijeće je dobilo službenu zabilješku za spis sastavljenu od pritvorske jedinice Zavoda za izvršenje krivičnih sankcija odjeljenja Zavodske policije, broj SL104/15 od 16.3.2015. godine sa sljedećom sadržinom. Službena zabilješka sačinjena 16.3.2015. u 12.30 časova u službenim prostorijama pritvorske jedinice ulica Kraljice Jelene 88 Sarajevo od strane komandira smjene Bjelica Nemanje na okolnosti neodlaska na sud BiH pritvorenika Turkovi Zijade. Postupajući po naredbi suda BiH, broj SL2K00687, KŽK, od 10.3.2015. u 12.20 časova, Omerović Nermin je upoznao sa istom pritvorenika Turkovi Zijada da se odpremi na odlazak u navedeni sud kako bi prisustvovao zakonskom zakazanom ročištu, ali imenovani to odbio navodeći kao razlog bolesti. Opomenuto on sam obavijestio pripadnike sudske policije BiH, o čemu je sačinjena ova pismena službena zabilješka. U potpisu komandir smjene Bjelica Nemanja. Po nalogu ovoga vijeća, nakon dobijanja ove službene zabilješke, od iste pritvorske jedinice, zatraženo je dostavljanje informacije o zdravstvenom stanju pritvorenog lica i pod brojem SL106/15 od 16.3.2015. vijeću je dostavljena tražena informacija sa sljedećom sadržinom. Dana 16.3.2015. godine pritvoreno lice Zija Turković javio se u ambulantu oko 8:10 zbog gušenja, slabosti, lošeg opšteg stanja, nervoze, objektivno snižen krvni pritisak, puls normalan, izrazito hiperemično lividne kože lica, subfebrilan, pacijent je sediran, dogovoreno je da se javi u ambulantu ponovo, ako i dalje bude imao tegova, naglasila sam mu, da bi bilo dobro da ga detaljnije pregledam kad se malo smiri. Imajući u vidu sadržaj ove informacije, kao i sadržaj službene zabilješke, vijeće nalazi da je prvo optuženi neosnovano odlučio da pristupi, da ne pristupi na ovo ročište i vijeće je donijelo, odnosno donosi procesnu odluku da će se današnje ročište održati bez prisustva prvo optuženog Turković Zijada. Prema ranije dogovorenom sadržaju, danas je predviđeno iznošenje završne riječi dijelom branioca
prvooptuženog, samog prvooptuženog i odbrane optuženog Lakića. Prije toga saopštavam da je, dakle, vijeće našlo da su se stekle zakonske pretpostavke za održavanje današnjeg ročišta i danas ćemo krenuti sa završnim riječima odbrane optuženog Lakića. Branioče, izvolite. Zahvaljujem sudskom vijeću i koristim priliku da vas još jednom pozdravim. Ujedno da uvaženu kolegicu tužiteljicu i kolege branioce zamolim za pažnju, kao i sudsko vijeće, da ću iskoristiti određeno vrijeme koje neće poklopiti u cijelosti termin kako je to planirano, jer ova završna riječ neće potrajati toliko dugo. Pozdravio bih i one koji prate suđenje kao optuženi i oni koji prate suđenje u sudnici i u galeriji. Prije nego što započnem izlaganje završne riječi, ja ću zamoliti sud da zbog činjenice da Lakić Milenko ima objektivnih problema sa disanjem, jer je bolestan, da se, pošto njegova završna riječ vrlo kratka, nekih 15-20 minuta, da se davanje završne riječi od njega lično odloži za 19. mart, jer mislim da će biti sasvim dovoljno vremena i 19. da se to učini. Ujedno, u uvodnom dijelu ove završne riječi ja ću se pridružiti svem onome što su kolege Karkin i kolega Kerim Čelik govorili, a vezano je za analizu dokaza, iskaza Islama Kalendera, Seada Dumanjića, i u tom smislu u dijelu koji se poklapa sa odbranom i Lakić Milenka i u dijelu kojim je vezano za analizu kontradiktornosti koje su se pojavile, koje su istaknute od strane ova dva branioca i ove dvije odbrane, da u cijelosti prihvatim kao svoje, da ne bih ponavljao i da ne bih opterećivao sud dodatnim izlaganjem o nečemu što smo već čuli. Razlog za to jeste vrlo praktične prirode, da ne bismo 3 ili 4 puta čuli neke stvari, iako sam potpunog uvjerenja i dijelim mišljenje ostalih kolega branilaca da neke stvari ovo vijeće zaista mora čuti i više puta, ne moraju to biti nužno sve stvari, ali više puta kako bismo mi ostvarili u cijelosti efektivnu odbranu kako to predviđa Evropski sud za ljudska prava, analizirajući po više puta ističući one nesaglasnosti koje su krucijalnog tipa, one koje se tiču bića krivičnog dijela, odnosno radnje izvršenja koje bi trebalo po optužnici da predstavljaju biće krivičnog dijela. Na samom početku želio bi sud, ukoliko ima priliku, da otvori optužnicu na strani broj 25. Kolega Karkin je već govorio o dijelu pravnog opisa krivičnih dijela koja se stavljaju Zijadu Turkoviću. Ta stranica 25, uvaženo sudsko vijeće, vezuje se za pravni opis krivičnih dijela koja se stavljaju mom branjeniku na teret. A onda dolazimo do jedne vrlo neobične činjenice. Podržavajući kompletnu argumentaciju vezanu za postojanje uslova za primjenu instituta svireposti, okrutnosti, podmuklosti, osvete i bezobzirne osvete, ja bih molio vijeće da prilikom odlučivanja obrati pažnju na nešto što je po stavu ove odbrane potpuno neprihvatljivo da stoji. Lakić Milenko je u tačkama 5, 6, 7 i 8 izmijenjene optužnice, a pogotovo u tačkama 6, 7 i 8 optužen da je direktni izvršilac ubistava. Međutim, kad čitate činjenični pravni opis na strani 25 i dijelom na strani 26, tužilaštvo kaže ovako: i sa organizatorom organizovao, pripremao i pokušao lišiti života iz osvete i na podmukao način i tako na odlučan način pomaganjem doprinio uspješnom djelovanju organizovane grupe. I to tako ide i za pravni opis iz tačke A, i za pravni opis iz tačke B, i pravni opis tačke C, misli se na tačku 7 optužnice, i na pravni opis
onoga što se u činjeničnom dijelu stavlja Lakić Milenku na teret. Zašto ovo pominjem? Pominjem zato što sam i u onoj završnoj riječi kada sam govorio o tome da je ovakva optužnica od samog početka jednostavno nedovoljna, operativna, neprecizna i ne daje elementarne uslove za vođenje onako kako je napisana za vođenje krivičnog postupka i sad prvenstveno govorimo o odnosu na Lakić Milenka. Zašto u odnosu na Lakić Milenka? Zato što je Lakić Milenko postao fenomen kroz ovaj postupak. A postao je fenomen zahvaljujući isključivo svjedoku Islamu Kalendaru koji se ponašao kako se ponašao. O tome su kolege već pričale i ja u cijelosti podržavam takvu priču. Međutim, Lakić Milenko sjedi u pritvoru 102 mjeseca od 20, za 6 dana će biti ukupno 102 mjeseca. Samo zato, i to je ono što je vrlo neobično, samo zato što u prijedlogu za određivanje pritvora stoji, i jednom sam vam pokazivao to rješenje, da je po izjavi Islama Kalendera Lakić Milenko učestvovao u ubistvu na način da su mrtva tijela komadana sjekirama, da su odvajani udovi i da su takva tijela sahranjivana. Po tom osnovu, na osnovu tih činjenica, Lakić Milenko se nalazi uvaženo sudsko vijeće u pritvor. Nikada nije došlo kako je dolazila, kako je istraga prolazila, nikada se nije mijenjao činjenični opis tog prijedloga za produženje pritvora. I dalje je sve vrijeme egzistirala ta izjava Islama Kalendera. Na kraju, kada je Lakić Milenko optužen, pa između ostalog i na osnovu te izjave, toga više nigdje nije bilo. Ali, do sada i ovo vijeće sve vrijeme se drži izjave Islama Kalendera, jer tužilaštvo nikada za ove 4 godine nije upitano da dodatno objasni okolnosti u pogledu osnovane sumnje. Dakle, pritvor Lakiću traje po osnovu jednih činjenica, a optužnica ga tereti za potpuno drugačije činjenice. I u tom smislu smatram da je Lakić Milenko oštećen u ovom krivičnom postupku u smislu nedovoljnog fair i nedovoljno pravičnog suđenja. Nadalje, želim kazati i sljedeće. Prosto je nevjerojatno koliko puta sam morao da objašnjavam, pa i Bogam jutros, ljudima koji se susreću sa mnom i koji se raspituju i koji su kroz medije, koji nisu pratili predmet i one koji prate sa stručne strane, čak i nekim bijeljinskim sudijama, a kako je moguće, i prosto mi ljudi ne vjeruju, kako je moguće da nema ni jednog objektivnog dokaza koji Lakić Milenka u uzročno-posljedičnom smislu dovodi u vezu sa radnjama izvršenja? Zamislite kako je teško objasniti nekome koji iole radi sa strukom, kako je moguće da dvoje ljudi u Binježevu bude ubijeno sa toliko metaka i sa toliko krvi, kako je opisano, po zidovima, po plafonu, po podu, a da se prostim krečenjem može sva krv skloniti. To niko od stručnjaka koji se bave forenzičkim dijelom ne može da potvrdi, da i nikome nije jasno kako je moguće prostim krečenjem skloniti kompletnu krv. I svi su saglasni da je to nemoguće uraditi. Jer je to takva masa, takva jedinjenja koja je nemoguće krečenjem prekrečiti, da oni nestanu. I ista takva je situacija u vezi sa krivičnim dijelom ubistva Tolić Marija i Vernera i Darija. Puna kuća je krvi. Ta krv je nestala samo na način da je kuća prekrečena i da su dijelovi na kojima, dijelovi namještaja i dijelovi tepiha na kojima je bilo krv, isječeni, bačeni i spaljeni.
Neću sad da sporim, ne zato što nemam dovoljno vremena, prosto ne želim da o tome pričam, a vezano je za stvarna mjesta gdje su ti ljudi ubijeni. I tu u ovom momentu nije toliko sada bitno. Nego je bitno sa aspekta drugih stvari. Razmišljajući kako započeti u završnu riječ i o čemu vam pričati nakon svega ovoga što ste čuli, vjerujte da sam, evo, između ostalog i putujući jutros, pa barem 7 načina našao kako da počnem i da vas zainteresujem za lik Lakić Milenka i za ono što se njemu stavlja na teret. I onda sam se sjetio nekada u školi da smo učili neku pjesmu, ne mogu se sjetiti ko je pisac, ali ima jedan stih koji kaže ubi me prejaka riječ. A onda sam se sjetio sam se da smo mi prvostepenom presudom, iako sam ja tad molio sudsko vijeće da nam ponovi standarde u vezi sa prihvatanjem pojedinih svjedočenja, u smislu taj svjedok laže ili taj svjedok govori istinu. On ne može malo govoriti istinu, a ne može malo govoriti laž. Njemu se ili vjerovati ili ne vjerovati. Mi smo došli u takvu situaciju da su riječi Islama Kalendera, da su riječi Seada Dumanjića, Planinčić Danijela, Emira Zekovića, toliko jake da su jače od riječi jednog Čede Vržine, koji nema mrlju u svojoj karijeri, koji je obolio zbog ovog krivičnog postupka. Došli smo do toga da su riječi osuđenih lica mnogo jače od riječi vještaka, jer njihove izjave ne korespondiraju s onim što su vještaci u cijelosti govorili. Došli smo do toga da javnost bude obaviještena kako se u autima koje je koristio Zija Turković nalaze DNK ljudskog profila. Zato što je to rekao Islam Kalendar ili Sead Umanjić. I to objave sve novine. Došli smo do toga da su njihove riječi jače pred ovim sudom bile od svih onih svjedoka koji nemaju apsolutno ni jedne jedine mrlje u svom životu. Kako privatnom, tako profesionalnom. I od onih ljudi koji pred vama svjedoču nekim drugim predmetima, kao vještaci se pojavljuju. Ne, sve smo to prvostepenom presudom zbrisali. I sve smo potrali i rekli, Islam Kalendar priča istinu. Sead Dumanjić priča istinu. Je li zaista bilo uslova da se to tako učini? Ja ću ovu završnu riječ, uvaženo sudsko vijeće, pričati na način da ću čitati samo pojedine dijelove optužnice za koje mislim da tužilaštvo nije dokazalo. Neke od tih dijelova činjeničnog opisa optužnice uopšte nije dokazivalo. I to ću vezati sa 3 ili 4 svjedoka koja se u ovom predmetu se pojavljivali kao optuženi ili kao sumnjičeni, kasnije svjedoci i svjedoci pokajnici. I na taj način ću, bez argumentovanja o kojem zapisniku se radi iz istrage, jer vjerujem da ćete vi to potpuno savjesno i brižljivo ocijeniti svaki iskaz i nema potrebe da vas u tom smislu bilo šta podsjećam. Krenut ću obrnutim jednim redom, pa ću vam prvo pričati o tački 8 izmijenjene optužnice. To je ubistvo Rajka Milovanovića koji se stavlja mom branjeniku na teret. I evo na kraju, kaže tužilaštvo u činjeničnom dijelu na strani 21 optužnice sljedeće. A potom i Planinčić Danijel nisu u potpunosti priznali izvršenje dijela i pokazali gdje se nalazi zakopano mrtvo tijelo Rajka Milovanovića. Prva netačnost i nedokazanost. Prvo, i svjedok Željko Đurić i svjedok Planinčić Danijel negiraju da su pokazali lice mjesta. Kad to budete preslušavali, vidjet ćete da Željko Đurić kaže
Mene su tamo dovezli jer je to mjesto neko već pokazao. I isto tako Planinčić Daniel kaže, ja sam tamo doveden, to je mjesto već neko pokazao. Dakle, niko od saslušana dva svjedoka koja svjedoče o tom ubistvu nisu potvrdili ovu tezu. E sad, što se tiče dokazne snage koja je poslužila tužilaštvu sudsko vijeće da dokaže da je Lakić Milenko ubio, vezuju se tri stvari. Prva je saslušanje i iskaz Planinčić Danijela. I to mogu da prihvatim da je dokaz o kojem se može raspravljati. Drugo jeste subjektivni dokaz koji po stavove odbrane, a to je iskaz Željka Đurića, nema karakter dokaza, nego ima karakter indicije, pošto po njegovoj izjavi taj svjedok nije vidio ko je pucao. I treća stvar koja bi se mogla dovesti u vezu sa dokazivanjem ovog krivičnog djela, uvaženo sudsko vijeće, jeste ona slika pištolja. Dakle, to su tri stvari, tri dokaza po tužilaštvu, po odbrani, to su dvije indicije i jedan dokaz, koja generišu krivično-pravnu materiju u odnosu na mog branjenika. Što se tiče nalaza vještaka koji je radio obdukciju tijela, kazao je da postoji prostrelna rana i da ona ide od ozgo prema dole i na taj način vidio se slijed kako je došlo do usmrćenja Rajka Milovanovića. Međutim, tu tezu niko ne potvrđuje na takav način. Osim što Planinčić Danijel to govori. E sad, treba li vjerovati uvaženo sudsko vijeće Planinčić Danijel? Ja tvrdim da ne treba. Zašto ne treba? Zato što imamo tri stvari o kojima Planinčić Danijel govori i sve te tri stvari su potpuno suprotne od onoga što Željko Đurić govori. Simptomatično je to zašto Željko Đurić u direktnom ispitivanju kazuje mene Planinčić Danijel nagovara da kažem istražiocima tužilaštva i tužilaštvu da sam vidio kod Lakić Milenka dva pištolja. Zatim, nešto što može stvarno da zagolica maštu, a je činjenica da Željko Đurić kaže, Planinčić kaže da ga je poprskala krv. I treća stvar o kojoj govori jeste da je samo Planinčić vidio pištolj kod Lakić Milenka. Nikoga drugi nije vidio. E sad, ako se prisjetimo svi kad krv može poprskati nekoga, onda to podrazumijeva da taj neko može imati dodira sa oružjem i da to pucanje iz oružja bude iz apsolutne blizine. Jer tako mogu kapljice krvi da poprskaju. Jer vidite, Željko Đurić kaže ja nisam vidio tu krv kod njega. Ali Planinčić to tvrdi. Šta mi još od podataka dobijamo uvaženo sudsko vijeće od Planinčića? Dobijamo kroz njegov zapisnik i kroz Željka Đurića dobijamo sliku pištolja. Taj pištolj je nešto što nevjerovatno da tužilaštvo Bosne i Hercegovine nije pribavilo i nije pokazalo sudu. Zato smatram da taj pištolj ne može, odnosno slika pištolja nekog koji je niklovan, objektivno ne može predstavljati dokaz kojem se apsolutno može vjerovati. Jer taj pištolj niko nije vidio. Nije ga vidjelo prvostepeno sudsko vijeće, niste ga vidjeli vi. Ostaje nam samo vjera da ga je vidjelo tužilaštvo. Ali šta i da jeste tužilaštvo vidjelo neki pištolj? Na osnovu čega mi procjenjujemo
I koja je to dokazna snaga neke slike pištolja koja će reći da to je taj pištolj koji je pronađen u kući u Binježevu, pa ga je Zika uzeo sebi, pa je nekada, vjerovatno, o tome se ne svjedoči, dao Lakiću, pa je Lakić taj pištolj koristio. Vještak, balističar, kaže da je na osnovu obdukcije mogao, da na osnovu zapisnika obdukcije i na osnovu promjera slika u lobanje mogao utvrditi da je riječ o kalibru 7.62. Je li to jedino oružje koje koristi uvaženo sudsko vijeće? Je li to jedino oružje koje koristi ovaj kalibar? Ja se ne razumijem puno, ali bio sam u vojci pa znam da i da automatska puška isto ima 7.62 kalibar. Ko sad kaže da je uopšte bio pištolj? Koliko je da je bio pištolj, toliko je da je bila puška. I puška može pucati pojedinačno, jer čuo se navodno jedan pucanj. Ima još, uvaženo sudsko vijeće, nedosljednosti u vezi sa motivom. O eventualnom motivu za ubistvo Rajka Milovanovića govori nekoliko svjedoka. Od toga je jedan svjedok pokajnik. Pa on kaže da je Zika imao takav interes, pa da je Zika angažovao Lakija, a onda je Lakija angažovao dvojicu ljudi koji će to da urade. Zajedno sa njim. I ključna ova riječ, zajedno sa njim. Nakon što smo dobili prvostepenu presudu, vidjeli smo da sud u tom dijelu kalendaru ne vjeruje. Međutim, o potencijalnom motivu za ubistvo govori svjedok Bunijevac Stana, o kojem svjedočenju prvostepeni sud nije uopšte vodio dovoljno računa i nije ga dovoljno cijenio. Bunijevac Stana govori o tome da je imala jedan vrlo neprijatan razgovor sa kalendarom u kojoj je on čak i prijetio nešto njenom bratu i imamo definitivno opredjeljenje od strane Emira Zekovića koji se saslušava kao svjedok da je kalendar čak u jednom momentu i od Željka Đurća htio i Lakića da ubije. Ali držimo se tačke 8, izmijenjene optužnice. I sada postavljam ja sam sebi pitanje, a ja se nadam da ću ja uspjeti kroz ovu završnu riječ vama odgovoriti na to. Zašto se iskaz Stane Bunijevac apsolutno ne koristi? Pa ona bi trebalo da bude nepristrasan svjedok. Ne, nego mi koristimo iskaz kalendar Islama koji objektivno ima razloga, ima motiva da priča onako kako priča. I da on priča sve vrijeme dosljedno, ja bi to mogao i razumjeti. Ali on stalno ulazi u konflikt sa samim sobom, a o konfliktu sa drugim svjedocima ću malo kasnije govoriti. Činjenični opis na strani 20 kaže se na sljedeći način. Nakon što je prvostepeni sud nije poklonio pažnju Islamu kalendaru, onda je tužilaštvo došlo do ovakvog zaključka da treba da stoji u činjeničnom opisu. Koji su radi ovako, Lakić Milenko se dogovorio sa Planinčić Danijelom i Đurić Željkom, koji su radi pribavljanja imovinske koristi koje će isplatiti Lakić Milenko. Hajde samo da se zaustavimo ovdje. Ni Planinčić u svom svjedočenju, kakvo god da je ono u svojoj izjavi, niti Željko Đurić ne govori o dogovoru da se izvrši krivično djelo. Na način da se života liši Rajko Milovanović. Apsolutno, ni jedan ni drugi o tome ne pričaju. Nadalje, niko tu ne pominje nikakve pare. A kamo li da će te pare isplatiti Lakić Milenko? Na osnovu čega, na osnovu kojeg dokaza tužilaštvo sada ovo tvrdi? Žao mi je što je završna riječ tužilaštva bila kratka. Da kraća ne može biti. Jer sam želio da čujem kako dokaznu snagu na osnovu kojih se tvrdi nešto u optužnici, tako i pravnu argumentaciju. Nemam priliku da to sporim i donekle mogu da razumijem tužilaštvo.
ali o ovim činjenicama apsolutno niko ne svjedoči. Nadalje se kaže, pristali da zajedno uz rukovođenje i po naredbi Lakić Milenka i njemu poznate osobe, sad više nema Zijada Turkovića, sad je neka druga njemu poznata ličnost. Ali samo malo, kalendar kaže da je upravo Zijad Turković to organizovao. Pošto sud ne vjeruje kalendaru, daj da stavimo da je sad njemu poznata druga osoba. Nema takvog nečega, poštovani sudi. Hajmo dalje da krenemo u činjenični opis. Kaže se ovako, tako da je Lakić Milenku poznata osoba isplanirala da Lakić Milenku ubije Rajka Milovanovića. E sada, pod jedan, ko svjedoči o nekoj nepoznatoj osobi? I pod broj dva, ko svjedoči i ko dokazuje činjenicu da je ta neka nepoznata osoba isplanirala da Lakić ubije? O ovome ne postoji apsolutno ni jedan jedini dokaz. U nastavku, uvaženo sudsko vijeće, na stran 21. Lakić je potom, Lakić Milenko, ubijedio Rajka Milovanovića i Đurić Željka da iskopaju raku, nakon čega je, pa ide dalje, Đurić Željko. Iz iskaza i jednog i drugog, i Planinčić Đurić Željka i Planinčić Danijela, ne proizilazi činjenica i nema svjedočenja o tome da Lakić Milenko nekoga ubjeđuju nešto. Jer da bi ja nekoga ubjeđivao, mora postati nekakvo protivljenje ili makar govor o tome. Niko o tome apsolutno nema ni jedne jedine riječi. Međutim, to i dalje stoji u činjeničnom opisu. Šta se nadalje kaže? Nakon što je Rajko završio sa iskopavanjem, dovezao Rajka u mjesto Janja, nakon čega je Lakić Milenko ubijedio Rajka Milovanovića da Rajko liši života osobe. Ponovo postoji to ubjeđivanje. O ubjeđivanju i nagovaranju da Rajko Milovanović ubije nekoga nema svjedočenja. Đurić i Planinčić govore da je Lakić rekao hoćeš ti ubiti. On je rekao hoću. Gdje je tu ubjeđivanje? I gdje je tu istinitost? Iskaz Planinčić Danijela se apsolutno ne može provjeravati kroz formu nakusnog ispitivanja, jer to nam nije dozvoljeno, čak ni kroz formu direktnog ispitivanja. Ova tačka optužnice, uvaženo sudsko vijeće, pati i od drugih stvari. Pati od toga što postoji definitivno opredjeljenje tužilaštva da se kaže da je Rajka Milovanovića, da je ubijen iz pištolja marke Crvena zastava, takozvani TTAC kalibra 7.62. Apsolutno ne može biti nesporna činjenica da je to isključivo pištolj taj. To može biti bilo koje drugo oružje, a kad pogledate nalaz balističara, on čak meni čini da daje još jednu opciju, ili ovo ili ono oružje, ne postoji ovakvo definitivno opredjeljenje. I hoću da kažem još samo jednu činjeničnu nelogičnost i koliko brzo se u čitav ovaj postupak i u činjeničnom dijelu išlo, pa se kaže i planu napustili mjesto izvršenja dijela u uvjerenju da su se u potpunosti zaštitili od otkrivanja dijela, prosto jedna nevjerovatna optužnica, činjenični dio optužnice, i uvjerenju da dijelo nikad neće biti otkriveno, nakon čega Planinčić Danijel i Rajak Dragiša nisu prijavili dijelo. Kakve veze sad ima Rajak Dragiša sa ovom tačkom optužnice? Nema apsolutno nikakve veze. Čak i u dijelu gdje se kaže optuženi Lakić, Planinčić i Đurić Željko. Zato smatram da optužnica nije bila dovoljno operativna za sve ovo i za čitav ovaj postupak. E sada, zašto ne treba vjerovati svjedoku Planinčić Danijelu? Taj svjedok objektivno uvaženo sudsko vijeće ne može biti vjerodostojan svjedok. I slušajući sam sebe preko vikenda šta sam pričao u završnoj riječi prošli put,
shvatio sam da je dobar dio stvari uvaženo sudsko vijeće već rečeno i dobar dio neću ponavljati, ali neke stvari moram da podvučem jer moram da ubijedim sudsko vijeće i želim da se potpuno posvetite činjenici da Lakić Milenku za 102 mjeseca koliko pritvori Bogam za 3,5 godine suđenja ni jedan svjedok nije omogućen da se sasluša kao svjedok odbrane Lakić Milenka. Osim Seada Dumanića, o kojem ću kasnije nešto reći. Nikad nisam objektivno ni mogao zamisliti ovakvu jednu situaciju da čovjek bude optužen za najteža krivična djela, da ne postoji ni jedan objektivni dokaz u smislu uzročno-posledične veze sa radnjama izvršenja i da ne postoje svjedoci, očevici u gro dijelu, a da se oni koji ga terete sporazumiju sa tužilaštvom, da sud prihvati takve sporazume i da se ne dozvoli da se oni koji su kazali nešto protiv nekoga, da se ne stave na test i da se u formi unaksnog ili direktnog ispitivanja oni saslušaju pred ovim sudskim vijećem. Zaista nisam objektivno mogao sanjati da se tako nešto može desiti. Gledajući samo ovu tačku, dva insajdera sporazumjeli se i rekli treći ti skriv. Je li to prosto dovoljno? Bez postojanja objektivnih dokaza, ja smatram da to nije dovoljno. Jer ovaj čovjek nije optužen, uvaženo sudsko vijeće, za krađu dvije kokoši, nego za jedno od najtežih krivičnih dijela koje može da se počini. I zato smatram da treba apsolutno, da je trebalo mnogo više pažnje posvećivati ko to govori protiv Lakić Milenka. Kao da smo zaboravili ono staro pravilo, čujte i drugu stranu. Lakićeva strana se nije mogla čuti, zato što sudsko vijeće ni prvostepeno, ni vi niste imali razumijevanja da mi imamo potrebu, a pogotovo zato što je Planinčić sam rekao da je njegov iskaz takav kakav jeste, da ga saslušamo pred vama. Mi smo imali potrebu, uvaženo sudsko vijeće, da od Željka Đurća dobijemo podatke kroz direktna ispitivanje o tome, o ovim dogovorima koje tužilaštvo stavlja na teret. Pa da pitamo Željka Đurća, je li on imao priliku da s Lakićem dogovara iskopavanje Rake? Je li on s Lakićem pristao i za koji iznos da to radi? Jer kad se sjetimo šta je Željko Đurić kazao, da je on presudom priznao više nego što se stvarno desilo, pa zar to nije bio dovoljan signal da se taj svjedok ispita? Čovjek sam kaže, ja sam izgleda priznao i nešto što nisam radio. E, od toga što nisam radio, ja ću sad početi hronologijom, pa ću vam pričati o tački 5, o tome šta Željko Đurić, da bi s njim mogao završiti, šta Željko Đurić govori o tome. Po Željku Đurić, uvaženo sudsko vijeće, on je u Sarajevo došao rad nekih fizičkih poslova. Tako je njegovo svjedočenje. Presuda kojom je on oglašen krivim stoji da je on došao, da je donio bombu sa sobom koja je nadograđena izvjesnim kuglicama i da je njegovo bilo da pridrži mobilni telefon u kojem je Lakić mijenjao navodno bateriju. Po Željku Đurću, slušajući njegov iskaz sa glavnog pretresa, on nikada ni sa kim nije izviđao gdje se Keljmendi, Naser i Elvis kreću. Po presudi kojom on priznaje izvršenje krivičnog djela, on je u više navrata
išao, izviđao, zajedno sa Lakić Milenkom, zajedno sa Rajkom Milovanovićem, sa Emirom Zekovićem, išao da izviđa. Ali ujedno to stoji u optužnici da je Željko Đurić zajedno sa pobrojanim izviđao kuda se kreće i Naser i Elvis Keljmen. Po optužnici, uvaženo sudsko vijeće, Željko Đurić i Lakić Milenko i Turković Zijad zajedno prave eksplozivnu napravu. Po iskazu kalendar Islama, taj naprava se donosi iz Bijeljine, odnosno negdje iz Srbije koja je kasnije donesena iz Bijeljine. Po iskazu Željka Đurća, isto tako je naprava nekakva donesena. Kako onda tužilaštvo dokazuje ovu tezu da je Željko Đurić pravio zajedno sa Lakić Milenkom? Ne posvećujem ja previše pažnje Željku Đuriću, nego upravo Lakić Milenko. Jer ako nije Željko Đurić, onda ne može biti ni Lakić Milenko. A ovo sve govorim s aspekta analize njegovog iskaza sa glavnog pretresa, iskaza iz izjave koju je sačinio kao svjedok i dao kao svjedok i onoga što je ovaj čovjek priznao. To su tri potpuno različite stvari. U ključnim dijelovima koji predstavljaju biće krivičnog dijela. Zašto se ne posvećuje i zašto prvostepeni sud nije dovoljno pažnje posvetio tome? Ali se iskreno nadam da ćete vi to učiniti. Slušajući, opet kažem, sam sebi, pričao sam u toj završnoj reči o dva termina, dvije sintagme koje ovo tužilaštvo koristilo, a to je velika ubojita i velika razorna moć. I to je nešto što moram da ponovim i pred ovim sudskim vijećem, nadajući se da ću u jednom momentu, da ćemo doći do shvatanja da Islam kalendar prvo ne može dati takav podatak sudu. Prihvatit ću ono što je kolega Karkin pričao oko slike, oko porijekla slike, to sam ja sve prošli put kazao, ali želim da to prihvatim i sada, jer je stara završna riječ ujedno sastavni dio svega ovoga. Ove završne riječi, ovo samo predstavlja jednu nadogradnju onoga što sam tad zaboravio reći, ili nisam dovoljno precizno rekao. Dakle, ko kaže i odakle nam uopšte podatak o napravi? I vrlo je zanimljivo, nema pištolja, nikoga ne vidi. Nema bombe, niko je nije vidio. Ali imamo slike. Imamo sliku pištolja i imamo sliku te bombe. Ne znamo ni kakva je, ni da li je uopšte bila podobno sredstvo da bi se na taj način mogao neko lišiti života. Neverovatno je bilo obrazloženje tužilaštva zašto nema pištolja. Pa onda smo shvatili da Bijeljinski sud osnovni ne dozvoljava da taj pištolj izađe iz depozita osnovnog suda u Bijeljini. Zbog ovog predmeta se diglo nekoliko država, a jedan Bijeljinski osnovni sud, koliko god da je to moj grad i koliko god da ja volim sud, to je ipak sud prvog stepena, kaže ne dam ja taj pištolj. To je bilo obrazloženje tužilaštva zašto taj pištolj nije viđen. A onda su navodno taj pištolj slikan. Kad pogledate sliku, broj 5, ostalo mi je u pamćenju, vidjet ćete da taj pištolj negdje leži na nekom zemljištu, kao na nekom lišću da leži. Tako se ja mogao iz slike zaključiti. Pa koga je tamo stavio? Ako je oduzet od neke osobe koja se zove Cvjetin Mikić, i koji u to vrijeme je osumnjičen, pa valjda je trebao biti njegov branlac prisutan, valjda je trebao biti taj osumnjičeni, jer iz tog predmeta uzman. Nema nikoga. Nego je neko iz Bijeljinskog suda uzeo pištolj, stavio ga na neko lišće, sliku i rekao, sad to je taj pištolj. Zašto? Prosto bilo je vrlo jednostavno, uvaženo sudsko vijeće, dokazati da neka slika koja ima neke dijelove koji predstavljaju po tužilaštvu eksploziv i neki mobilni telefon,
je li mogao doći vještak koji se razumije eksplozive i na osnovu slike reći ovo bi moglo da podsjeća ili jeste i ovaj mobilni može biti detonator i da nam uzročno posljedično sve kaže kako to ide i koji bi mogao da makar nekakvu indiciju da stvarno ta slika podsjeća na bombu. U vezi sa ovim krivičnim djelom koje, hajde da kažem, najmanje tereti mog branjenika, imamo nekoliko nelogičnosti, neke stvari je kolega Karkin već pomenuo, a ja ću to da ponovim. Zašto se navodno nije desilo u Radom Plazi, zašto se nije desilo ubistvo? Zato što je pod jedan Naser Keljbendi organizovao veliko osiguranje. Dokaz o tome je iskaz Istama kalendara. I ranije je završio svadbu. Bez ovoga ranije je završio svadbu, donekle bi bilo i shvatljivo. Ali o trajanju svadbe govore tri svjedoka. Govori Kočo Mithat, govori Senad Kreho i govori Naser Keljbendi. Svi su zajedno kao da ne sjede za istim stolom. Svi pričaju i odlaze u isto vrijeme s tim što jedan odlazi oko 7, jedan odlazi oko 10, jedan odlazi oko 11. Ali to su neke sitnice. Ali ključni dio jeste da po izjavi Nasera Keljbendija ta svadba je trajala duže nego što je planirana. A onda je navodno Lakić zbog svega toga, jel sad nije to više razlog, nego sad u činjeničnom opisu stoji da Lakić Milenko zapravo on odustaje od izvršenja djela. Ja mislim da za tačku 5 objektivno nema više potrebe bilo šta reći. Nešto što se nisam objektivno mogao nadati, a tiče se inkriminacija koje se mom branjeniku stavlja na teret, jeste u prvostepenom postupku, a i nije bilo spora u vezi sa žalbenim dijelom ovog postupka i u drugostepenom postupku se u potpunosti, čini mi se, barem ako sada ne griješim, rasvijetlilo pitanje ima li Lakić Milenka na prostoru Hadžića u vrijeme kako to opisuje optužnica. Iz ovog segmenta činjenica koje želim da prenesem sudu u vidu završne riječi, ja sam izabrao samo nekoliko stvari koje su vrlo po ostavu odbrane vrlo bitne i koje su ključne za smještanje Lakić Milenka na prostor Hadžića 2010. godine. E sada bi se potpuno ne složio sa izjavom tužiteljice kada ste pitali da doda, odnosno da unakrsno ispita Seada Dumanća, pa tužilaštvo tada kaže, pošto ništa novo nije rekao i potpuno je besmisleno što je dovedeno ovdje, ja neću ništa pitati. Potpuno je drugačiji stav ove odbrane u vezi s tim. Jer, hajde samo da se podsjetimo obrazloženja prvostepenog suda, zašto je prihvatio izjavu Islama Kalendera o tome da Islam Kalender vidi Lakić Milenka kako sjedi u autu koje vozi Zijad Turković i on čak vidi još jednu osobu koja sjedi nazad. I to sa određene udaljenosti. A Sead Dumanić koji se nalazi na metar od tog auta kaže ne vidim nikoga. Kako je Sead Dumanić došao do toga i gdje se parkirali oni kalenderi, gdje su sreli Mejmovića i Janidu Alispahić, to ću malo kasnije kazati. E sad u direktnom ispitivanju od strane ovog branioca, a i od strane branioca prvooptuženog, došli smo sada do jednog potpuno drugog podatka. Sad i Sead Dumanić mijenja svoje mjesto. I sad to više nije onaj isti prostor. Nego sad Sead Dumanić kaže drugačije. I to ide u potpunosti sad u korist odbrane Lakić Milenka i tvrdnje da Lakića tu nema uvaženo sudsko vijeće. On sad kaže, ne samo da nije mogao da vidi, nego sam ja
otišao na semaforu negdje desno, 200-300 metara udaljen se od tog prostora. U drugu, potpuno drugu ulicu. I na moje pitanje, pa ima li kakve mogućnosti da vidi? On kaže, pa ne može vidjeti jer ja skrećem desno pa idem još 150-200 metara. Mislim da je on rekao 250-300 metara, ali nebitni su ti sad metri. Koliko je bitno da kalendar islam ne govori istinu? I da na svaki mogući način, svakom svojom rečenicom, potpuno neosnovano tereti Lakić Milenka. To je jedina sada činjenica koja vezuje Lakić Milenka za to mjesto. Jer objektivnih dokaza nema. Čak i vještak telekomunikacione struke je kazao da u svim razgovorima, da u svim izlistavanjima mobilnih telefona o kojima je govorio nešto i kolega Čelik i kolega Karkin, da sad ja u dijelu odbrane Lakića kažem, da nigdje Lakića nije mogao ni kroz imenik, ni kroz bilo koji drugi dokaz uvesti da se ikada iko čuo, ali ne samo s Lakićem, nego u to vrijeme mi nemamo podatak da Zio Turković uopšte koristi telefon. Nema takvog dijela vještačenja koji kaže da po baznoj stanici može da kaže, jeste Zio Turković je bio tu. Jeste kalendar bio tu sa svojim telefonom. Jeste Seo Dumanić bio tu sa svojim telefonom. Pa da možemo da imamo dokaz da su bili u kafani, zvanoj Tekila. I da možemo da imamo dokaz da je Zio Turković bio tu. Znači, ne postoji taj dio. A zašto to ne postoji? Pa zato što niko nije vještačio Seadove telefone. Niko nije vještačio kalendarove telefone. Bilo je, ja to prepričavam onako nekada kao anegdotu, ali to sad u tom momentu postala vrlo ozbiljna stvar za Lakić Milenka. Dana 24.10.2011. godine saslušan je Islam kalendar i tad je govorio o odjeći koju je on te večeri odnio prvo do Grbavice, onda do svog stana. E sad, pojavile su u toku istrage, u toku ne 23 svoje izjave, sve vrijeme je egzistiralo da si je on odnio jednu vreću. Da bi 24. na pretresu rekao da je odnio dvije vreće, ali sad jedna, pored toga što je Turkovićeva bila, bila je sada jedna vreća koja je bila definitivno Lakićeve stvari, jer on navodno zna šta je Lakić nosio. Na 25. kada sam ga ja onako ispitivao, pa otkud sad takva promjena, on kaže, onako, vrlo ironično, pa sjetio sam se. I ja to imam onako zaokruženo. A ja pitam, a kad ste se sjetili? On kaže, pa sjetio sam se juče. Sjetio sam se dodatne kese i sjetio sam se da je to sad Lakićeva odjeća. E, hajde sad da to uporedimo s onim što kaže sad Sea Dumanić. On na direktna pitanja ove odbrane govori i na pitanja Turkovićeve odbrane govori da je on neku odjeću Lakićevu nosio tek posle 20 dana i da on Lakića nije vidio do 15-20 dana nakon što se desilo ubistvo Kortezove i Mikija. Mekića. Dakle, pomjeramo sad i to vrijeme. Ali ajde da se sad pitamo, pa koliko je to odjeće bilo i koliko bi kesa? Pa ko to nosi? Malo nosi Sead posle 20 dana, malo nosi Turković kalendar, istu tu odjeću nosi to veče. U optužnici stoji da su svi zajedno pratili. Sead Umanjić, pa da je pratio kalendar, pa da je pratio Lakić Milenko, Rajko Milovanović. Međutim, to niko neće da potvrdi. Kalendar kaže nisam ja. Sead kaže nisam ni ja. A svi priznaju da je to tako. I moj klijent biva optužen i biva presuđen da je on zajedno s njima pratio,
A Seja Dumanić kaže, ja nisam Lakića vidio 10-15 dana nakon ubistva. Tek tada sam ja njega vidio. Prosto nisam vidio, niti danas, evo, posle 4,5 godine suđenja, ja ne mogu da vidim i ne mogu da shvatim zašto je bilo potrebe praviti ovoliko činjenica i koje prosto nisu dokazivane. A onda nisu dokazive. Ne vidim razlog zašto se to desilo. Hajde da krenemo sad. Zašto je bilo potrebe, evo u optužnici stoji da su tijela Kortezove i Mithata Mekića po kalendaru, one su prekrivene lišćem. Po Seji Dumanjiću njihova tijela prekrivene su krečom. A obojica kaže mi smo bili tamo. Drugo, je li iko vidio na slikama do sada, a ja u ovom momentu tvrdim da nema slika grobova u kojima su bile tijela Kortezove i tijelo Mithata Mekića. Mi smo vidjeli samo hrpu zemlje. Mi nismo, ja koliko se barem sjećam, govorim ovo i iz opreza i čak i svog, jer dosta toga je prošlo, nigdje nema slike gdje je otkopan dio zemlje i da se vidi skelet i da se to slikalo. Nego postoji negdje u žbunju, to je taj grob. Isto tako i u odnosu na ubistvo Rajka Milovanovića. Kad pokazuje Planinčić gdje je doveden i kad pokazuje Đurić Željko, nigdje se ne vidi ta rak, nego se vidi ovako hrpa zemlje, on kažu kao to je tu desno. Nismo to mogli da vidimo. I oko niza drugih stvari, ko se povrijedio, kako se povrijedio prilikom ulaska u kuću, gdje se zatiču tijela, to smo kao papagaj ponavljamo. Jednotic, ko bježi, kome se gadi, koga sustiže, gdje, kako i ko zove, koliko je ljudi tu prisutno, da li se i zašto daje naknada o tim činjenicama kao da niko ili ne želi da raspravlja ili prosto neće da vidi. Pa ako krenemo da vjerujemo islamu kalendaru, koji dođe i kaže tu se nalaze još dvojica momaka koje ja lično znam jer rade kod Seje Dumanjića. Taj dio iz činjeničnog dijela optužnice, prosto tužilac kaže, tu ti ne vjerujem. Ne vjerujem ti jer to neće da kaže Seja Dumanjić. Ali pita li siko da li kalendar laže ili da li Seja Dumanjić laže? Kad kalendar kaže dato je, momcima je data kila droge, Sead kaže, ja nemam veze s tim, ja s drugom uopšte ne radim. Suštinski dio presude koju ću ja očekivati od vas, a to je u skladu sa ZKP-om, jesu zahtjevi u smislu i pravičnog suđenja da sutra prosječan, razuman čovjek može da shvati kontradiktornost i može da shvati kako je sud riješio protivriječne dokaze. To je suštinski dio svake presude, jer upravo na bazi tog standarda će postojati osnov da li je neka presuda pravična u smislu pravičnog i fair suđenja, a sve to u smislu zahtjeva svakog optuženog da ima pravo na obrazloženu i argumentovano obrazloženu odluku. Ja se objektivno nadam da ćete vi biti u prilici da to učinite, jer ja stvarno smatram da je predmet Lakić Milenka možda, kad gledamo izdvojeno, vrlo težak predmet. Vrlo se treba pozabaviti sa Lakić Milenkom. Jer njegov predmet je nevjerovatno težak. Težak za obrazložiti. Jer samo on od svih koji su u optužnici,
ja se nadam da neću pogriješiti, je neosuđivana osoba. A tako ozbiljna djela mu se stavljaju na teret. Vrlo ozbiljna djela. Hoću da vam sada kažem i da podržim dio priče koji se tiče izlaganja kolege Karkina u vezi sa dinamikom i vrstom povređivanja kod u ulici Binježevoj, ali u Hadžićima, kad su po optužnici ubijeni Kortezova i Miki. I ovdje je opet riječ kalendara i riječ Seada Dumanća bila jača, pa čak i od vještaka. Jača od vještaka zato što vještak nije htio da obrazloži dvije povrede koje su tačno naznačene kao 3i i 3k i da ih opiše. I što smo se sve vrijeme, kolega Karkin i ja, kroz zajednički podnesak, kod nekoliko usmenih obrazlaganja, trudili da stvorimo kod suda takav oblik interesovanja da se provede to vještačenje. I ostalo mi je neshvatljivo zašto sud nije imao razumijevanja za to. Jer niko od nas nema stručno mišljenje, stručno znanje u dijelu nastanka povrede. Ali ono što očima možemo da vidimo jesu definitivno te povrede na leđima koje se ne mogu upoređivanjem, kako mi to radimo, stavljanjem šipke, ulazna, izlazna rana i kako je to neki standard kod takvih vještačenja, ne može se na osnovu slike to procijeniti. Da li te povrede 3.1 i 3.k odgovaraju kao izlazne rane nekim drugim ulaznim ranama? I to bi bilo suštinsko što je trebalo uraditi u vezi sa ovom krivično-pravnom radnjom. I na taj način uvezati svjedočenje Seada Dumanća i svjedočenje kalendara. Onda bi se vrlo lako došlo do zaključka. Ja neću da krijem od suda. Ja sam dokumentaciju koja mi je bila potrebna dao stručnim ljudima. I zato je taj predlog bio uslijedio i u tog prvostepenog postupka. I zato smo kod tog predloga ostali i u drugostepenom postupku. Tražeći da se dođe stručnjak i da nam opiše mehanizam nastanka povrede. Dinamika kako je došlo do usmrćenja. Jer ono kako priča Sead Dumanjić, da mu je pričao Zika Turković, mene više podsjeća uvaženo sudsko vijeće na film i na maštu, nego na realno stanje. Pa ko je čovjek koji će zdržati 7-8 metaka na nogama? Ako je to sve tačno. Pa da se ne okrene, da ne klekne, da ne padne. Zato me taj iskaz Seada Dumanća u tom dijelu me je posebno interesovao. I žao mi je što niste to odobrili, jer mislim da je bilo jako bitno. Već kad sam ovo pomenuo vještačenje, žao mi je što niste do sada donijeli nikakvu odluku u vezi sa predlogom ove odbrane za neuropsihijatrijsko vještačenje karaktera ličnosti Lakić Milenka. To je predlog koji je bio kod vas napismeno. To je jedini predlog u kojem niste donijeli apsolutno nikakvu odluku, što smatram da bi bila bitna povreda postupka, jer nije odlučeno o predlogu ni pozitivno ni negativno. A sad hoću da se vratim na ovo. Pogledajte povrede Kortezove. Onako kako je to ispričao svjedok Dumanjić, neko je morao ležati na podu od onih koji su pucali. Jer takva je ulazno-izlazna rana koju opisuje vještak i pucati iz ovog položaja. Ili je to tako, ili iskaz svjedoka Seada Dumanjića prosto nije tačan. Eto zašto je bilo bitno da dobijemo
što je uobičajena praksa u svim krivičnim dijelima kada se dokazuju, to je mehanizam nastanka povrede. Položaj, međusobni položaj povredioca i onoga koji je povređen. Samo u ovom predmetu mi to nismo imali. Ima nešto što je vezano i što je specifičnost za tačku 7 optužnice, a to je ubistvo na Bistriku. Ja ću ovoj tački, kao i u prethodnoj završnoj riječi, posvetiti zaista, iako je ona stvarno teška, užasno teška, užasno brutalna, mog klijenta dovodi do takve pozicije da ga javnost smatra jednim monstruoznim bićem, ali ja i dalje neću posvetiti pažnju onoliko koliko je Sejo Dumanjić u direktnom ispitivanju od strane odbrane, ironično se smijući govorio, a kad ćete me pitati šta se dešavalo gore? Sjetite se kada on to kaže, nije to bilo tako ni davno. Kad ćete me pitati šta se dešava gore? Nije imao tu sreću da to priča ili da to skrnavi na bilo koji način. Međutim, ono što on priča u ključnom dijelu, a to je Lakić Milenko ustaje, prilazi i puca 4-5 metaka. Odmah u tom dijelu tužilaštvo njemu ne vjeruje. Pa u optužnici na strani 18 kaže ispucao 3 hica u grudi Ajdari Wernera. A Sejo Dumanjić kaže ispucao 4-5 metaka u grudi i u glavu. E sad, teza je tužilaštva ovakva. Ispucao 3 hica u grudi Ajdari, od kojih je Ajdari Werner zadobio smrtonosne povrede. 2 prostrelne i 1 ustrelnu ranu u grudi. A nedugo posle toga, kaže, ispucao 2 hica u glavu Tolić Marija i još 1 hitac u glavu Ajdari Wernera. Vidite kako sad tužilaštvo, znajući šta slike pokazuju, kako tužilaštvo sada pomjera vrijeme kad, navodno, Lakić Milenko puca u glavu. A to uopšte ne korespondira sa iskazom Sejada Dumanjića. Jer on kaže, ispucao, ovaj, ostao na mjestu i samo zabacio glavu. Koliko me pamćenje služi. Međutim, kad pogledate sliku, vidjet ćete da povređivanje Ajdari Wernera uopšte nije onako kako ga opisuje Seja Dumanjić. Jer iz opisa ulaznih i izlaznih rana kod Wernera Ajdarija vidi se da su meci došli iz potpuno nekog drugog pravca. Vidjet ćete jednu ulaznu ranu na glavi koja ide iza desne potiljačne, na desnom potiljačnom dijelu izlazi u predijelu čela. E sad, ako pratimo iskaz Sejada Dumanjića, da je pucao, ustao, stao ispred njega, pucao grudi u glavu, onda ova povreda nije nastala na takav način. Međutim, nema novog povređivanja, niko o tome ne govori. Ko sad kaže da se desilo ovako? U tom dijelu sad optužnica više nema dokaza. Ja sam Sejada Dumanjića doživio uvaženo sudsko vijeće kao svjedoka koji obilježi ovaj postupak u svakom smislu. Dajući ocjene da je Lakija prenijelo, da se slušala neka muzika i sve to što je on ispričao postala je nekakva svakodnevnica i šire od Bosne i Hercegovine. Međutim, za sve te svoje tvrdnje, on apsolutno nije iznio nijedan dokaz. Lakija je prenijelo je rečenca koja je od samog početka pritvorskog dijela ovog krivičnog postupka, od samog početka se provejava kroz medije, kroz šale, ali komu je dao za pravo? Dao mu je sud za pravo da to tako priča. Jer je odredio pritvor. Jer je i Turkovića i Lakića kaznio po 40 godina zatvora. I sjedi iskaz takvog svjedoka
jači nego mnogi drugi iskaze. I sve vreme ću provejavati kroz završnu riječ o tome da su suviše sud poklonio pažnje i dao značaja riječima dvojice osuđivanih lica. Pa sad, ako mu toliko vjerujemo, a zašto mu ne vjerujemo da je ispucao 4-5 metaka Lakić Milenko, od toga i u grudi i u glavu? U tom dijelu neće tužilaštvo da mu vjeruje. Jer ne može da mu vjeruje. Pa imam nalaz drugačije. Lobanja, ulazne izlazne rane na lobanju su potpuno drugačije. Ali mene ne čudi što tužilaštvo nema problem sa tim. Žao mi je što je sud nije imao problem sa tim. Pa taj konflikt protivriječnih dokaza, objektivni dokaz ljekara u dijelu nalaza gdje se nalaze sa subjektivnim dokazom svjedoka koji je potpisao sporazum. I sad, jači je neko koji je učestvovao u izvršenju nekih krivičnih djela, sporazumio se za niz krivičnih djela, dobio 5 godina, nego vještak koji nema mrlju u svom radu. Sad ima mrlju, zbog drugog dijela, zbog Binježeva. Ali njegova, neću reći krivnja, nedovoljna možda pažnja, nije osvjedočena nekim krivičnim postupkom. A Sjevec Dumanić za sebe ima krivični postupak. I kako taj čovjek može biti u očima suda mnogo jači, značajniji, privilegovaniji nego neko ko je posvetio život nauci? Uvaženo sudsko vijeće, u činjeničnom dijelu osporavanja optužnice ja ću se samo još kratko vezati za nešto što je, hajde kažemo, nastavak u dijelu optužnice pod tačkom broj 7, a to je dovođenje i uvođenje dvojice sada novih optuženih, odnosno novih osumnjičenih, a to su Rajak Dragiša i Planinčić Danijel. I sve vam ovo govorim u sklopu mog žaljenja zašto Lakić Milenko nije imao priliku da ispita nikoga od onih ljudi koji su ga teretili. Ali šta nam taj dio optužnice govori u dijelu zakopavanja tijela? To je strana 20 gdje se kaže: Lakić Milenko, Planinčić, Rajak i Milovanović po naredbi Turković Zijada dana 29.3. otišli na mjesto gdje je zakopana tijela Tolića i Wernera, pa su Milovanović, Rajko i Rajak Dragiša po naredbi Lakić Milenka na raku nabacali zemlju i drveće. Zemlju i drveće. Prvo, kad slušate iskaz Rajak Dragiša, on kaže da je on bio udaljen od tog mjesta i da on ništa od toga nije radio. Kad slušate, jel je to radio Rajko Milovanović. Iako on to ne vidi, ali on pretpostavlja da je to radio Rajko Milovanović. Kad slušate šta kaže Planinčić Danijel, on kaže otišao je Rajak i otišao je Rajko. A ja sam ostao i vježbu zgibove na nekom drvetu, koliko me pamćenje služi. Ja nisam išao tamo. Dakle, ovu činjenicu, ko je išao i po čijoj naredbi išao i kako je moguće da Lakić naredi Rajaku i Planinčiću, a jedan i drugi tvrde da tamo nisu bili, nego da je uvijek bio onaj drugi. Kako je sad moguće uspostaviti vezu? Da li Lakić uopšte bilo kome naređuje? I da li Lakić uopšte tu prisutan? I sve se to dešava i sve je to pokriveno dana 29.3. Međutim, kad dođu da priznaju presudu, odnosno da priznaju ono što im je izmijenjenim optužnicama ili ovakvoj optužnici, odnosno onoj inicijalnoj, oni kažu, jeste, tačno je. Tačno je da sam ja. To kaže Rajak. A ovdje nama svjedoči kaže, nisam ja, nego je to Planinčić i Rajak. A Planinčić prizna isto tako pa kaže, nisam ja, nego je išao Rajak Dragiša i Rajko Milovanović. Prosto, šta je trebalo, stalno preispitujem svoj rad, šta je trebalo još pokazati sudu
da kaže, pa daj da dovedemo tog Rajka i Planinčića, da ljudi kažu ko je. Tražio sam suočenje dok sam ispitivao Rajaka po osnovu 4 tačke i 4 činjenice koje su bitne o kretanju tog 27. i 28. na području Sarajeva. Tražio sam suočenje i Rajak je za svaki put rekao, nakon što sam ga upitao ili spreman da se suoči, on je svaki put rekao jesam sa Planinčićem, jesam spreman da se. Međutim, i za ovaj dio dokaznog fonda, odnosno predloga, Lakić Milenka sudi nije imao dovoljno razumijevanja. I nije smatrao da čak i ovakve nedosljednosti, pogotovo nedosljednost koje stiču njihovih iskaza sa onim što oni priznaju, nije bio dovoljan da se ti ljudi pozovu. Uvaženo sudsko vijeće, neka vam na pameti bude, ne u smislu zahtjeva, nego molbe, da je Đurić Željko ostavio prostor da je moguće da je još neko bio na prostoru opštine Bijeljna u to vrijeme, odnosno sela Johovac. To on rekao na samom kraju. I na moje pitanje i na pitanje Lakić Milenka on je to rekao na kraju. I zato je trebalo da bude ovdje pozvan kao svjedok da nam to ispriča. Pogotovo što su drugi imali motive da to radi. Dakle, u tački 8 smatram da postoji jedan dokaz i dvije indicije. Od toga jedna je indicija toliko slaba da ne može se smatrati ni indicijom, a to je ta famozna slika nekog niklovanog tetejca. Uvažavajući praksu ovoga suda i stavove ovoga vijeća i stavove drugih vijeća apelacionog odjeljenja suda Bosne i Hercegovine i stavove Ustavnog suda u odnosu na kvalitet dokaza, odnosno kvalitet onoga što treba da bude dokazano indicijama, a i onoga što treba da bude dokazano dokazima, ja molim sud da se rukovodi načelom da indicije same po sebi, ja to tako i prihvatam, nisu nužno osnov za nepravično suđenje i da sud može suditi na osnovu indicija, ali suđenje na osnovu indicija mora da dovede do takvog zaključka suda da to bude jedini mogući razumni zaključak da se desilo nešto na takav i takav način kao što to tvrdi tužilaštvo. Mi u pogledu nekih činjenica koje nisu bitne za krivično-pravnu radnju i koje ne predstavljaju radnju izvršenja krivičnih dijela, u činjeničnom dijelu optužnice imamo ozbiljnih poteškoća u pogledu dokazivanja, ali mene objektivno interesuju samo radnje izvršenja u smislu odlučnih činjenica i u pogledu odlučnih činjenica molim sud da u skladu sa ovakvim standardima sudi. U odnosu na tačku 5 imamo svjedočenje svjedoka Đurića i imamo svjedočenje svjedoka Islama Kalendera i djelimično svjedočenje Emira Zekovića u dijelu navodnog praćenja. Tako da u odnosu na ovu tačku tražim da sud, molba je prema sudskom vijeću, da postupa u skladu s načelom in dubio pro reo, analizirajući sve kontradiktornosti koje su ovi svjedoci govorili, posebno obraćajući pažnju na težinu dijela koja je stavljena mom klijentu na teret i posebno obraćajući pažnju na čuvenu rečenicu Željka Đurića da je on priznao presudom. On tačno kaže, ispade da sam priznao više nego što sam i sam uradio. U odnosu na tačku 6, tu apsolutno nema ni jednog jedinog dokaza o prisustvu Lakić Milenka i nema potrebe ni primjenjivati pravilo in dubio pro reo, jer nema dokaza o njegovom prisustvu. I u odnosu na tačku 8, u odnosu na tačku 7, to je svelo se na kazivanje, isključivo kazivanje Seada Dumanća, kojeg svjedoka objektivno ne može ovaj sud
postavu odbrane i Lakić Milenka tretirati kao vjerodostojnog svjedoka, kao svjedoka kome se može ukazati takav oblik povjerenja, neprikosnovenost, njegove čvrstine i odlučnosti, da o svim činjenicama govori na pravilan način da bi se neko mogao poslati u zatvor 40 godina. Taj čovjek prosto ne može uživati takav kredibilitet. Kao Islam Kalender, kao Emir Zeković. Pa oni su mnogo više, neću mjeriti krivično-pravne radnje, ali oni su nanijeli mnogo više problema kako tužilaštvu, tako i odbranama, svojim izmjenama u opisivanju pojedinih radnji. Prosto ne mogu da se otrgnem utisku, a da vam ponovo ne ponovim, one čuvene tablice o kojima je Karkin govorio. Pa je li bilo potrebe da jednom donese Zijad, da drugi put donese Kalender, da jednom ima Zekovića, da drugi put ga nema kad se to postavlja? Ujedno, zašto sa velikim oprezom treba pristupiti procjeni i ocjeni iskaza Kalender Islama, jeste zato što koliko god da je ta prvostepena presuda bila loša u procesnom smislu i da je patila od nekih anomalija koje su se objektivno mogle vrlo lako izbjeći u toku prvostepenog postupka, ona je koliko toliko ipak dala signal da će ovaj sud voditi računa o iskazu Kalender Islama. Nemojte zaboraviti, to je svjedok koji u posljednjih 10 godina, od 2005. od predmeta Feri Dokić, od 2005. godine se kaje. On se puni 10 godina već kaje. Kajao se u tom predmetu. Pa se kajao u predmetu Turkovića, u ovom predmetu. I sad, po informacijama koje ste vi nama dali, da je on u programu zaštite neke druge države ili dijela druge države, da je pod njihovim programom, pa to znači da se sad treći put kaje. To je svjedok koji 10 godina uvaženo sudsko vijeće se kaje pred različitim sudovima. I sad takvom čovjeku treba reći, vjerujem ti, ali ne vjerujem Čed Vržin. Čovjek bez mane. Čovjek bez mrlje u karijer koji je moždani udar dobio samo zbog toga što je Kalender rekao on je puštao mene jer ga je plaćao Turković. U takvoj situaciji svaki častan građanin sutra može ući u problem. Jer neko možda kaže jes to si ti. Treba procijeniti. Ja vjerujem da vi to hoćete. Žao mi je samo što niste imali priliku da vidite direktno ispitivanje svjedoka Islama Kalendera od strane odbrane. Zato što je odbio da svjedoči. Jer biste sigurno na osnovu njegovog ponašanja i na osnovu njegovog ponašanja koje ste mogli gledati u prvostepenom postupku, mogli zaključiti da taj svjedok konstantno skreće pogled. Kad god ne zna šta da kaže, on počne da plače. On ne može bez tužilaštva da daje odgovore. On stalno traži pomoć. Kao pile koga će neko uzeti. On se stalno skriva iza tužilaštva. Pa čak i sad, i u ovoj situaciji, pred svima nama on kaže neću da svjedočim dok god mi se ne obezbedi kontakt sa glavnim tužiocem. A zašto njemu treba glavni tužilac? Kakav je uopšte povod i odakle pravo nekom koji je pozvan kao svjedok u skladu sa zakonom o krivičnim postupkom da traži sastanak sa tužilaštvom? I evo sad je opet bačena mrlja. Meni su, mojim prijateljima ili porodicu u Holandiji prijetili prijatelji Saše Stjepanovića i Turković Zijada. I eto, ja neću da svjedočim. Pa ima li kakva zabješka? Da li je ko išta uradio povodom toga? Sve ovo govorim. S aspekta, ne znam više ima li neka značajnija reč od molbe, da vas umilim da njegov iskaz podrobno, što se kaže narodski rečeno, pročešljate.
Jer ono što on priča, prosto ne može biti dovoljno dobro da bi neko otišao 40 godina u zatvor. I uvjeren sam da je to tako. I ne dozvolite da riječi osuđivanih lica za izuzetno teška krivična djela budu jači od riječi časnih ljudi. Iz tih razloga, uvaženo sudsko vijeće, ja predlažem, i to je zahtjev odbrane, a u skladu sa konceptom odbrane neću govoriti o olakšavajućim okolnostima, jer tražim izričito i nikako drugačije da se donese oslobađajuća presuda odnosno na Lakić Milenka i zato ne govorim uopšte o olakšavajućim okolnostima koje generalno se po stavu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine pretpostavljaju se da postoje, jer svako drugo postupanje u smislu traženja suda da se dokazuju olakšavajuće okolnosti ne bi bilo u skladu sa fer i pravičnim suđenjem. Zahvaljujem suda. Zahvaljujem i ja vama, branioče, optuženi Lakiću. Da li ste saglasni sa prijedlogom vašeg branioca da svoju završnu riječ iz zdravstvenih razloga date na idućem ročištu? Jesam, a i hvala vam za to, jer jedva govorim, ako vjerujete, i prehlada. U redu je, možete sjesti. Hvala. Na prošlom pretresu, održanom 9.3.2015. odbrana prvo optuženog, formalna, branilac prvo optuženog, je zatražio dodatno vrijeme za svoju završnu riječ u trajanju, koliko me sjećanje dobro služi, 15 minuta. Branioče Karkin, izvolite. Nije prvi put da se desi ovakva situacija. Evo, ja sam svoje bio tačno spakovao, smatrajući da će biti minimum fer i poštenog suđenja i da ćete dozvoliti, jer pretres još jedan najmanje mora biti ovde, to je taj od 19. Da ćete dozvoliti, kad bude Zijo Turković prisutan, da ja kao njegov branilac pred njim izgovorim tih 15 minuta koje sam izmolio. Oprostite što vas prekidam. U svakom slučaju, sud uvažava takav vaš stav i dozvolit će vam da date svoju završnu riječ u pratnji svog branjenika. Ukoliko samo vi želite danas da date dopunu svoje završne riječi, sud vam omogućava zbog procesnog rješenja sa prošlog pretresa. A ukoliko vi tražite, sud vam to dozvoljava. Mislio sam da ste već donijeli takvu odluku. Pogotovo što sam danas čuo ime osobe koja je potpisala službenu zabilješku. U redu je. To je osoba s kojom on ima konstantan sukob. Prošli put sam vam rekao za tog Bijelicu. Ja osobu ne znam. Hvala vam u svakom slučaju. Izvolite tužiteljice. Hvala. Znam da nema pravo na repliku, ali samo bi zbog javnosti novinarstva tu. Ovi osumničeni se, odnosno optuženi se, nalaze 102 mjeseca u pritvor, kao što rekao uvaženi kolega, malo je s matematikom, ja kako sam god izračunala je 57 mjeseci. Da ne bi u javnost otišlo 102 mjeseca, to je baš onako malo previše. Molim vas, 57 mjeseci. Tužiteljice, molim vas, raison d'être ovog pretresa nije javnost. Sud zaključuje današnje ročište, nastavak je u četvrtak, to je 19. sa početkom u 9 sati. Ide završna riječ Stjepanovića i završavamo sa Stjepanovićem. Nakon toga ide završna riječ Lakića i na kraju vi. Molim, ustanite.